Novi predsjednik opštine Vlasotince, Bratislav Petrović iz redova Srpske napredne stranke, diplomirani ekonomista i donedavni predsjednik Skupštine opštine. Odlučeno je između ostalog na današnjoj konstitutivnoj sednici lokalnog parlamenta koju je prisustvovalo 45 odbornika. Za njegovog zamenika izglasan je Vladica Kocić, elektroinženjer. Funkciju predsjednika opštine Lebane u naredne 4 godine obavljaće Ivan Bogdanović, dosadašnji predsjednik ove lokalne samouprave. Ovo je jedna od odluka koja je doneta na današnjoj konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Lebane tajnim glasanjem prisutnih odbornika. Od 29 rezultata testiranja na koronavirus, koliko je danas stiglo u Leskovački zavod za javno zdravlje, nijedan nije sa pozitivnim nalazom. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Novi predsjednik opštine Vlasotince je Bratislav Petrović iz redova Srpske napredne stranke, diplomirani ekonomista i donedavni predsjednik Skupštine opštine. Odlučeno je, između ostalog, na današnjoj konstitutivnoj sednici lokalnog parlamenta koje je prisustvovalo 45 odbornika. Za njegovog zamenika izglasan je Vladica Kocić, elektroinženjer. Na sednici su izabrani i predsjednik i zamenik predsjednika Skupštine Milan Jović i Zoran Stamenković. Bratislav Petrović prilikom svog obraćanja istakao je da su pred lokalnom vlašću velike obaveze i ciljevi koje će moći da ostvare samo timskim radom i jasno definisanom politikom. Također, poručio je da će sa svojim timom nastaviti da ulaže u zdravstvo, sport i druge oblasti značajne za razvoj lokalne zajednice, kao i da će naročito raditi na smanjenju stope nezaposlenosti i rešavanju problema vodosnabdevanja. Sasvim sam siguran da ćemo završiti započete projekte u narednom periodu i izraditi nove za koje postoji realna potreba stanovništva, koje ćemo realizovati u narednom četvorogodišnjem mandatu. Nastavit ćemo sa ulaganjem u sport, obrazovanju, socijalnu i zdravstvenu zaštitu. O suštinske važnosti je i naš uticaj na smanjenje stope nezaposlenosti, što ćemo također činiti. Iz opštinskog budžeta nastavit ćemo sa subvencijama u poljoprivredi i uređenju atarskih puteva. Cilj nam je svakako popravka i održavanja lokalnih puteva, posebno u brdsko-planinskom delu naše opštine. Za njegovog zamenika izabran je Vladica Kocić, elektroinženjer koji je u prethodne 4 godine bio pomoćnik predsjednika opštine. Novi predsjednik Skupštine opštine Vlasotince biće Milan Jović iz Socijalističke partije Srbije, diplomirani ekonomista. Zahvaljujem se Socijalističkoj partiji Srbije i Jedinstvenoj Srbiji, sa čije liste sam kandidovan i izabran na ovu funkciju. Zahvaljujem se Srpskoj naprednoj stranci koja me podržala u izboru i koji su uprkos tome što sami imaju potrebnu većinu da sami formiraju vlast prihvatili da ja budem na ovoj odgovornoj funkciji i prihvatili da tu funkciju daju koalicionim partnerima. Funkciju njegovog zamenika obavljaće Zoran Stamenković, član Srpske napredne stranke, diplomirani menadžer u medijima koji je u protekle 4 godine obavljao funkciju gradskog većnika za kulturu. Nakon glasanja, odbornici iz redova opozicije, Dragan Jović i Žarko Kostić, upozorili su da pravilnik i zakoni nisu ispoštovani jer se glasalo javno, ali se većina odbornika izjasnila da poslovnik nije povređen. Za sekretara Skupštine postavljena je Ivana Stanojević, diplomirana pravnica. Na sednici je izabrano i 7 članova opštinskog veća, Boban Petrović, Zorana Miljković, Tatjana Jovanović, Aleksandar Jović, Žaklina Stefanović, Dragiša Mirković i Sanja Ristić. Funkciju predsjednika opštine Lebane u naredne 4 godine obavljaće Ivan Bogdanović, dosadašnji predsjednik ove lokalne samouprave, koji je na prethodnim izborima bio nosilac liste Srpske napredne stranke u ovom mestu. Ovo je jedna od odluka koja je doneta na današnjoj konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Lebane tajnim glasanjem prisutnih odbornika. Za zamenika predsjednika opštine Lebane izabran je Goran Lazarević, također iz SNS-a, dok će funkciju predsjednika Skupštine opštine obavljati još jedan naprednjak, Boban Pejić, a njegov zamenik biće Slavoljub Živković iz grupe građana Goran Janjić. Za sekretara Skupštine opštine postavljen je Bratislav Islamović, a za njegovog zamenika Nikola Cvetković. Predsjednik opštine Lebane Ivan Bogdanović u svom prvom obraćanju javnosti naglasio je da će prioritet u naredne 4 godine biti mladi ljudi, odnosno nova radna mesta namenjena njima. Ulagaće se i u razvoj turizma u ovom kraju, sporta, ali i u infrastrukturu. Zahvaljujem svim građanima opštine Lebane
koji su podržali naš program i plan i imali poverenje u nas, a u narednom periodu sam siguran da ćemo i ostale građane Lebana ubediti da je ono pravo ono što radimo i da ćemo još više raditi za građane naše opštine. Kao što znate, mnogo stvari su urađene u prethodnom periodu. Ja sam dve i po godine bio na čelu opštine Lebane kao predsednik opštine, pre toga godinu i po dana kao zamenik predsednika opštine. Mnoge stvari smo počeli, mnoge stvari smo uradili, ali ono što trebamo da radimo u narednom periodu je mnogo više. Mnogo planova ima, mnogo projekata imamo gotovih i mnogo ključnih stvari za opštinu Lebane ćemo uraditi u periodu od naredne 4 godine. Na današnjem zasedanju odbornici opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije, njih 9 i 4 iz redova grupe građana Inicijativa za Lebane su napustili sednicu. Saziv lokalnog parlamenta u Lebanu prilikom današnjeg glasanja činilo je 13 odbornika Srpske napredne stranke, jedan iz koalicije Radikala i Pokreta snaga Srbije, dvoje iz grupe građana Goran Janjić i dvoje odbornika iz grupe građana Inicijativa za Lebane. Od 29 rezultata testiranja na koronavirus, koliko je danas stiglo u Leskovački zavod za javno zdravlje, nijedan nije sa pozitivnim nalazom. Iz laboratorije Vatreno oko u Nišu čeka se 135 rezultata za lica koja su uzorkovana u Zavodu za javno zdravlje i opštoj bolnici Leskovac. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na nivou Jablaničkog okruga je 1577, od čega u Leskovcu 1254, Vlasotincu 161, Lebanu 79, Medveđi 44, Bojniku 33 i Crnoj Travi 6. U COVID bolnici u Leskovcu hospitalizovano je 26 pacijenata, od kojih je 14 priključeno na aparate sa kiseonikom. Prema poslednjem izveštaju primljena je jedna osoba, a otpušteno 6. Srđan Mladenović iz Todorovca na porodičnoj farmi gaji oko 120 grla goveda svih kategorija, a ujedno je jedan od najvećih proizvođača mleka sa godišnjom proizvodnjom od oko 400.000 litara. Kako navodi, posao je težak i zahteva dosta ulaganja, ali isplativ ukoliko se njime ozbiljno bavi. Na teritoriji Jablaničkog okruga gaji se oko 24.000 grla goveda, dok ovaj broj na području grada Leskovca iznosi oko 12.000. Najčešće oko 48% se uzgajaju krave. Srđan Mladenović poslednjih 18 godina bavi se ovim poslom i navodi da je za uspešno bavljenje mlečnim govedarstvom za početak neophodno obezbediti najbolji genetski materijal. Jako je bitno da nešto se voli, da se potrude, da bude dobar genetski potencijal. Kad oni dobiju genetski potencijal jako dobar, shvatit će i vidjet će šta to znači. I onda će zavoljeti taj posao i krenuti time da se bave. Pored toga, način čuvanja stoke, ishrana, smeštaj, zaštita od parazita i insekata direktno utiče na količinu mleka koju će krava da da. Gledamo da bude silaža u ekstra kvalitetu, kabasti deo, znači mešavina, detelina, lucerka i koncentrovana hrana koju mi kupujemo. Mora da ima odgovarajući mikroklimat. Tu bi napomenuo da goveda mnogo bolje podnose, znači niske temperature nego visoke. Temperatura i vlažnost, relativna vlažnost, osvetljenje, provetravanje u objektu, sve uslovi držanja i pored toga sama ishrana utiče balansiranju obroka dnevnog, u kolikim procentima treba da unese grlo proteine da bi moglo da proizvede odgovarajuću količinu mleka. Prema rečima Dejana Ranđelovića, savjetnika za stočarstvo, farma Mladenovića pravi je primjer dobrog uzgajanja stoke koji na kraju daje najbolje rezultate. Pravi primjer dobre poljoprivredne prakse na gazdinstvu. Gazdinstvu u kome svi, cela porodica učestvuje u toj proizvodnji i preradi tih svojih proizvoda, znači konkretno proizvodnje mleka. Na gazdinstvu, pored toga, ima i tovnu junad, i telad, i junice. Gazdinstvo je jedan dobar primer za mlade koji se opredele da se bave mlečnim govedarstvom, mogu da se obrate Srđanu i samoj poljoprivrednoj stručnoj službi za sve savete. Srđan Mladenović zajedno sa porodicom planira i proširenje kapaciteta proizvodnje izgradnjom hale za skladištenje hrane. U nastavku panorame saznaćete koliko jedinica krvi je prikupljeno u okviru zajedničke akcije Leskovačkog crvenog krsta i Zavoda za transfuziju krvi Niš.
sa kim se ove subote sastaju fudbaleri gradskog fudbalskog kluba Dubočica. Kakvo nas vreme očekuje narednih dana? U prostorijama Crvenog krsta danas je održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi koju sprovodi Niški zavod za transfuziju. Ovom prilikom prikupljeno je 69 jedinica krvi. Dragoceno tečnost Leskovčani imaju priliku da doniraju dva puta mesečno u prostorijama Crvenog krsta. Iz Niškog zavoda za transfuziju poručuju da su potrebne sve krvne grupe. Ovo je još jedna uspešna saradnja Crvenog krsta Leskovac i Zavoda za transfuziju krvi Niš. Akcija za sada potiče uredno, nadam se da ćemo tim tempom nastaviti i dalje. Leskovčani su uvek odazivali u velikom broju, tako da se nadam da ćemo i danas imati dobar odaziv. U toku sprovođenja akcije dobrovoljnog davanja krvi zbog aktuelne epidemiološke situacije ispoštovane su sve mere zaštite propisane od strane štaba za vanredne situacije. Prethodna utakmica na kojoj su igrači gradskog fudbalskog kluba Dubočica izgubili od Novosadskog Kabela rezultatom 3-1 bila je samo zagrevanje za predstojeći meč sa ekipom Radničkog iz Kragujevca, rečeno je na konferenciji za novinare Leskovačke Dubočice, čiji su fudbaleri danas ugostili i gradonačelnika Gorana Cvetanovića. Ova utakmica biće odigrana na stadionu Leskovčana u subotu 22. avgusta sa početkom od 17 časova. Da Dubočica ima velike planove potvrdio je Dejan Savić, predsednik kluba, koji je izrazio nadu da će 2023. 24. godine ovaj klub ući u Superligu. On je izrazio zahvalnost lokalnoj samoupravi što je omogućila adekvatne uslove putem rekonstrukcije stadiona. Bitno za grad Leskovac i bitno za Republiku Srbiju da se Leskovac i Dubočica vrati na fudbalsku mapu Srbije i ja sam siguran da ćemo to ostvariti i ispuniti cilj opstanak u ovom kvalitetnom takmičenju, bez obzira što je prva godina i od 18 ekipa 8 ispadaju, ali ja verujem u svoje momke, u svoje igrače koji imaju kvalitet i imaju karakter da iznesu sve to i da mi na kraju godine, na kraju kraju sezone 21. ostanemo u ovom rangu takmičenja. Samo da kažem što se tiče i ekipe, da kažem da atmosfera u ekipi odlična, da nas uopšte nije uzdrmao ovaj poraz, da nam je pokazalo upravo to što je rekao gradonačelnik drugo poluvreme, da smo to mi, znači da produžimo u tom pravcu. Ove nedelje se već videlo na treninzima da je još veća želja i mislim da svi čekamo, da jedva čekamo utakmicu i da će bodovi ostati sigurno u Leskovcu. Ulazak gradskog fudbalskog kluba Dubočica u prvu ligu Srbije gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović ocenio je kao svojevrsnu renesansu za ovaj klub i njegove igrače. Drago mi je da vidim semafor koji, kad sam preuzeo odgovornost, plaćen preko 500.000 dinara, da je vraćen, da trava se polako ali sigurno oživljava. To je takozvano čepovanje, odnosno oživljavanje korena trave i siguran sam da će već za nekoliko kola biti u punom kapacitetu, da oslačionica preko, kao što vidite, za novinare posebne tribine se prave, VIP za goste, za domaće, mnogo je toga urađeno. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, utakmica sa Radničkim iz Kragujevca biće odigrana bez prisustva publike. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Za petak meteorolozi najavljuju pravo letnje vreme bez padavina. Biće sunčano i toplo sa pritiskom oko normale. Vetar slab, severni i severozapadni. Pritisak oko normale. Temperatura u jutarnjim časovima od 13 do 19 stepeni, dok će maksimalna dnevna iznositi 32 stepena. S obzirom na to da će jačina UV indeksa biti vrlo visoka, savjetuje se adekvatna zaštita od UV zračenja i umerena fizička aktivnost. Meteoropate i hronični bolesnici mogu da osete tegobe u blažoj formi. I prvog dana vikenda vedro i sunčano. Duvaće slab, promenljiv vetar koji će krajem dana biti umeren. Najniža temperatura od 13 do 19, a najviša od 29 do 32 stepena. I u nedelju slično vreme, samo u poslepodnevnim časovima mogući kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Minimalna temperatura od 15 do 21, a maksimalno od 30 do 34 stepena. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili dan za nama.
Novi predsednik opštine Vlasotince, Bratislav Petrović iz redova Srpske napredne stranke, diplomirani ekonomista i donedavni predsednik Skupštine opštine. Odlučeno je, između ostalog, na današnjoj konstitutivnoj sednici lokalnog parlamenta, koju je prisustvovalo 45 odbornika. Za njegovog zamenika izglasan je Vladica Kocić, elektroinženjer. Funkciju predsednika opštine Lebane u naredne 4 godine obavljaće Ivan Bogdanović, dosadašnji predsednik ove lokalne samouprave. Ovo je jedna od odluka koja je doneta na današnjoj konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Lebane tajnim glasanjem prisutnih odbornika. Od 29 rezultata testiranja na koronavirus, koliko je danas stiglo u Leskovački zavod za javno zdravlje, nijedan nije sa pozitivnim nalazom. Detalje o ovim i o ostalim informacijama možete pogledati na sajtu televizije Leskovac www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i ostanite uz program televizije Leskovac. Želim vam prijatno večer.